Zakon o visokom obrazovanju koji definiše mogućnost takozvane sprovođenja instituta takozvane afirmativne akcije za određene ugrožene kategorije prilikom upisa na fakultete. U udruženju Mladi sa hendikepom su skretali pažnju da ovo treba da bude praksa na našim fakultetima. Mi smo nekoliko puta i tokom proljeća najavljivali da oni prije svega nude i pravnu i svaku drugu pomoć studentima prilikom upisa. Dobro su ih obavestili šta jesu zakonske obaveze univerzitetskih jedinica, šta su njihova prava. I onda je došlo do problema, zato što, kako tvrde iz ove nevladine organizacije, univerzitet ili nije držao zakon ili ga nije pravilno čitao, ili ga jednostavno različito čitaju u ministarstvu, u udruženju i na univerzitetu, pa evo da potrudimo se da u narednim minutima kažemo zašto je Marina Vujočić, direktorica udruženja Mladi sa hendikepom, toliko revoltirana ovakvim odnosom univerziteta. Marina, stalno mi donosiš neke probleme u studiju. U čemu je problem jutros? Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da pokušamo da ovo samo trenutno bude problem. Jeli? Ja se nadam kad budem izašli iz studije da će biti riješen. Ajde, da vidimo. Da, radi se o problemu koji je nastao prilikom upisa studenata, odnosno potencijalnih studenata s invaliditetom na univerzitet, u stvari prije svega Crne Gore, na pojedine univerzitetske jedinice, a on se desio onog trenutka kad su pojedini kandidati s invaliditetom odbijeni i kada nije prihvaćena njihova kandidatura, odnosno dokumentacija, zbog toga što je broj na tim univerzitetskim jedinicama već bio popunjen prilikom prvog upisnog roka. To se desilo prije svega na Pravnom fakultetu u prvom upisnom roku. Mi smo odmah obavijestili Univerzitet Crne Gore, odnosno rektorat i upravo univerziteta o problemu. Zatim smo potražili od Ministarstva prosvjete također njihovo tumačenje, jer su nam prenijeli, nakon što je rektorat komunicirao sa Pravnim fakultetom, da njima nije jasan princip afirmativne akcije koji je definisan u zakonu i da ne znaju Pravnom fakultetu nije bio fakultetu. Prvo jasan i ne znaju na koji način da ga primijenu. Je li jasan primijen u zakonu? Može se reći da možda nije dovoljno preciziran. Nama je potpuno bio jasan i mi smo znali na što se misli, jer se on definiše u normama koje garantuju upis kandidata. Znači, molim te pročitati da li imaš i da li znaš na pamet ili da... Postoji u članu 93, u članu 94, u članu 99. U članu 93 i 94 on definiše upis na osnovne i specijalističke studije. Naravno, mi smo upravo bili tog pristupa da na magisterske i doktorske studije ne treba da niko ima povoljnije uslove, jeli, ili da se prema njemu vrši pozitivna diskriminacija. I u članu 99, gdje se upravo govori o tome da univerzitetske jedinice određuju broj kandidata za upis i da oni kandidati koji jeli, ne mogu, koji ne upanu, da tako kažem, prilikom bodovanja u brojku koja se finansira iz budžeta, se u stvari upisuju na samofinansiranje, dok za studente s invaliditetom dakle izuzima taj stav i govori da će se oni upisati. Piše fino i član 10.9 afirmativna akcija podrazumije uvođenje posebnih mjera koje su usmjerene na stvaranje uslova za ostvarivanje ravnopravnosti i zaštite prava lica koja su po bilo kom osnovu u nejednakom položaju u obrazovanju. Da. Međutim, način na koji se sprovodi afirmativna akcija, ko treba da je sprovodi, je, čini mi se, nedefinisana nekim podzakonskim aktima. Dakle, ne postoji, to smo mi odmah rekli, da ne postoji podzakonski akt. Ono što je moglo da se riješi, iako nema podzakonskog akta, jeste da univerzitetske jedinice prilikom predlaganja broja za upis koji je njima došao, jeli, od pretpostavljam, Ministarstva prosvjete koje je odlučilo o tome, odnosno vlada je donijela odluku o tome koliki će se broj finansirati iz budžeta, da u okviru tog broja odrede kvote za upis studenata s invaliditetom. Naravno, moglo je. Jer mene ovdje interesuje da li je prekršeno nečije pravo, da je neko diskriminisan ili nije. Svakako da jeste, jer ako se studenti, potencijalni, opet kažem, studenti s invaliditetom nijesu mogli upisati u prvom, drugom i trećem upisnom roku, a stoje jasno norme koje kažu da se upisuju po principu afirmativne akcije, potpuno je jasno da je zakon prekršen. Zašto je prekršen? Jedan od razloga svakako može biti to što ne postoji podzakonski akt koji su svakako trebali da donesu već prethodnih
10 mjeseci Univerzitet Crne Gore i Ministarstvo prosvjete, pretpostavljam, u saradnji, ako je to dokument koji treba da poštuju. Imaju li obavezu i zakona da donesu te akte? Nigdje ne postoji u zakonu norma koja kaže da će se afirmativna akcija bliže urediti podzakonskim aktom, ali to je generalno za sve što nije definisano precizno zakonom, da se uslovi i bliži način sprovođenja bilo kog principa ili prava definiše podzakonskim aktom. Kažem, to se moglo spriječiti da je bilo dovoljne komunikacije između univerziteta i ministarstva prosvjete na vrijeme, iako se svakako i nakon prvog upisnog roka bilo je dovoljno vremena da već do sada univerziteti i ministarstvo prosvjete odrede na koji će način primijeniti afirmativnu akciju, to jest da Univerzitet Crne Gore ispravi svoju grešku, da ne ide to na štetu studenata s invaliditetom, odnosno kandidata za studente s invaliditetom, jer su se desili ogromni problemi koji se tiču jednostavno toga da su kandidati bili u velikoj neizvjesnosti, da ne znaju da li će upisati fakultet ili ne, da njihove porodice očekuju jednostavno da će oni nastaviti studije, a da zbog toga što neko mjesecima nije u stanju bio da pripremi sve što je potrebno da bi se upis odveo bez problema, oni na kraju ispaštaju. Imali suprotnih pozitivnih primjera gdje se to odradilo? Fakulteti su bili zainteresovani da primijene princip afirmativne akcije. Kažem vam, pravni fakultet je rekao da ne razumije, da nije jasna norma, da ne zna šta je afirmativna akcija. Ako pravni ne razumije, ko će razumije? Zato vam i govorim, vrlo interesantno. Oni pišu zakone ili uče se upisati zakone? Svakako i ustavom je definisana afirmativna akcija. Ona je prepoznata u antidiskriminacionim zakonima. Zna se u suštini samo ona, samo što šta podrazumije. Ustav kaže, nije diskriminacija stvoriti posebne mjere za stvaranje uslova za ostvarivanje nacionalne, rodne i ukupne ravnopravnosti i zaštite lica koje su po bilo kom osnovu u nejednakom položaju. Upravo, dakle, to je, nije diskriminacija. Taj princip je i, da kažem, inkorporiran u Zakon o visokom obrazovanju i to je bila namjera afirmativne akcije zbog neravnopravnosti, generalno zbog toga što veliki broj osoba s invaliditetom zaista ni dalje ne može upisati fakultete koje želi, da ne govorimo o tome na koji način su prošli nivo obrazovanja do visokog i sa takvim su se problemima susretali, zašto nemaju izjednačen broj bodova i ne mogu često da ga imaju. Da se samo vratim kratko, mi smo zaista imali možda i najprijatniju ili najpozitivniju komunikaciju u ovom proteklom periodu sa Fakultetom političkih nauka, koji je zaista bio cijelo vrijeme na raspolaganju da pomogne u našim inicijativama da se taj problem riješi, jer je bio zainteresovan svakako da svakako ne prekrši zakon, da ga ispoštuje, a s druge strane da naravno, s obzirom da ne može imati moć odlučivanja, nego je to već nivo univerziteta, što prije se ti problemi riješe kako kandidati ne bi imali problema tokom upisa. Filozofski fakultet u Nikšiću je također, uprava je bila raspoložena, ali naravno i oni su nas usmjerili na najviši vrh ili na upravni odbor, čak i na senat univerziteta, da jednostavno oni donesu odluku o tome da se upišu osobe s invaliditetom. A šta kaže senat? Jer ste imali komunikaciju sa ministarstvom? Čini mi se i zaštitnik ljudskih prava da je reagovao. Zaštitnik ljudskih prava je reagovao nakon inicijativa pojedinih kandidata koji su se obratili zbog toga što su imali probleme prilikom upisa. On se obratio direktno rektoratu i tražio da se iznađe rješenje. Također se pozvao upravo na princip afirmativne akcije i rekla bih i pojasnio jednim dijelom šta on znači, da se itekako može naći rješenje da se on primijeni. Ministarstvo prosvjete, mi smo se obraćali više puta, odnosno tražili smo prije svega tumačenje ministarstva prosvjete, dobili smo odgovor koji je jako kratak, može da znači dosta i ne mora, da oni podržavaju upis studenata s invaliditetom na univerzitete, ali nisu naravno definisali koja je tu njihova odgovornost i da li su oni napravili propust, zašto nisu od univerziteta tražili da donese podzakonski akt i inicirali to. Mogu li, činjenica da je univerzitet autonoman? Jeste dosta, ali kažem, mogla je da potekne svakako inicijativa od ministarstva prosvjete, s obzirom da je ono predlagač zakona i na kraju krajeva definisali su na našu inicijativu norme koje se tiču afirmativne akcije. Svakako ja ne bih detaljno utvrđivala čija je odgovornost, nama je bitno da se problem riješi. Mislim da oni koji su najodgovorniji itekako znaju
da su oni odgovorni da primijene to. Ja samo govorim kome smo se obratili. O očekivanjima našim personalnim svakako ne bih govorila, jer to je nešto što možda nije najobjektivnije. Ono što je potpuno objektivno i što je zaista istina jeste da mislim da nije trebalo dozvoliti da prođu sva tri upisna roka da se problem ne riješi, s obzirom da smo na vrijeme obavijestili o tome. Ja bih baš volio da, ako je moguće, nego shvatam da nije, utvrditi čija je to konkretno odgovornost, jer bi onda mogli ovako javno Naravno, mi od tu adresu, ja bih to vrlo rado uradio. Ja pretpostavljam svakako da Univerzitet Crne Gore treba. Ono što kažem jeste da mi nismo dobili direktne odgovore od Ministarstva prosvjete, da oni ni u kom dijelu nisu odgovorni. Jedino što smo vidjeli iz saopštenja Univerziteta Crne Gore je da oni pokušavaju problem riješiti u saradnji sa Ministarstvom prosvjete. Mislim, kažem opet, da je mnogo veći nivo odgovornosti na Univerzitetu Crne Gore, jer je automatski obavješteno problemu na prvog upisnog roka, ukoliko nije bila njihova odgovornost, i bilo je prilike i da se saopštenjem za javnost, kad su se oglasili, da i to kažu. Tako da pretpostavljam da je njihova svakako najveća odgovornost. Mislim da je samo Ministarstvo prosvjete moglo tražiti da zakon koje je ono predložilo vladi i koji je usvojen da se poštuje. Koliko je star zakon, odnosno koliko je, pošto se većina zakon je usvojen, zakon je usvojen u oktobru prošle godine. U oktobru prošle godine. Dakle, ovo je prva provjera sprovođenja tih normi. Možete tražiti da se ovo mijenja ili da se dodatno definiše? Mi smo tražili već da se dodatno definiše. Tražili smo da se uradi podzakonski akt, da naravno u saradnji sa nama, ne nikako na štetu drugih kandidata, se odrede prosto ili kvote ili način na koji će se primjenjivati afirmativna akcija. Vjerujte da nije mogla predstavljati problem za opštu populaciju ili bilo koga, jer se radi o pet kandidata. Dakle, pet ljudi. Univerziteta Crne Gore. Aha. A je li, dakle, tih pet ljudi se nije upisalo? Da. I šta će biti s njima? Jesu oni izgubili akademsku godinu ili mislite da ima tu... Ne znam, Univerzitet Crne Gore opet u saopštenju, kada je odgovorio na naše prvo reagovanje, rekao da će naći problem u saradnji s Ministarstvom prosvjete do 21. septembra. Ono što je malo problematično, mislim, dobro je svakako da se riješi, ali će se desiti to da se vjerojatno raspiše poseban upis za studente s invaliditetom, što je opet na neki način etiketiranje i neki vid stigmatizacije, da se prosto organizuje posebno upis za samo kandidate s invaliditetom, što nije moralo da se desi, ali je bitno sada da se riješi problem. Ono što sam također htjela da kažem jeste da mi ne bismo ni izlazili sa opštenjem za javnost da smo imali bilo kakvo obećanje do trećeg upisnog roka da će se problem riješiti, jer kažem, nakon prvog upisnog roka smo imali i direktnu komunikaciju sa Univerzitetom Crne Gore, održali smo i okrugli 106. jula kada smo potpisali memorandum o suradnji, već smo tada govorili o problemu. Nakon toga u drugom upisnom roku smo također obavijestili da problem nije riješen i tražili, tako reći, dali rok na neki način do trećeg upisnog roka da se ne bismo javno oglašavali, da ne bi na ovaj način uzdali problem. Međutim, jeste da su bili odmori, ali se svakako znalo o problemu i mislim da se moglo naći rješenje u toku odmora, kao što se moglo naći vremena da se raspiše upisni rok, odnosno konkurs za upis, tako se moglo naći rješenje i za upis studenata s invaliditetom, da ne moramo tek kad smo, mi čak ni u trećem upisnom roku na taj dan nismo znali šta će se desiti i da li će prihvatiti. Što niste medijski istupili? Pa htjeli smo da se problem riješi zaista u saradnji, u komunikaciji, jer smo i imamo, pa očigledno ne može. Sad smo se u to uvjerili. Da pročitamo saopštenje Univerziteta, makar njegov dio. Podsjećamo da je Univerzitet Crne Gore kroz svoje akte zaštitio prava studenata sa invaliditetom, između ostalog, omogućeno im je da biraju način izvršavanja preispitnih obaveza i polaganja ispita. Također, studenti sa invaliditetom su na Univerzitetu Crne Gore oslobođeni plaćanja školarine, a Univerzitet je takve odluke donosi i prije nego što je to postala obaveza utvrđena zakonom o kom do sada smo i razgovarali iz oktobra prošle godine. Međutim, kažu da način sprovođenja principa afirmativne akcije prema vulnerabilnim grupama prepoznat u zakonu u potpunosti nije preciziran, jer, kako kažu, ne znaju kojim instrumentima i na koji način konkretno treba da sprovedu tu afirmativnu akciju. Onda ste im vi odgovorili, ja to sad neću čitati. Manje više to ste i pojasnili u ovoj prethodnoj priči. Šta predlažete? Šta je urgentno? Da li uopšte nešto može urgentno da se radi ili se čeka naredna godina? Ne čeka se svakako. Mi ćemo, ukoliko i ovih dana ne dobijemo najdalje informaciju do 15. još jednom urgirati prema Ministarstvu Univerziteta Crne Gore.
Očekujemo svakako da posle tolikih dopisa i inicijativa jednom i mi dobijemo povratni odgovor u svemu ovome. Svakako mislim da ne treba čekati da prođe jedna studijska godina zbog toga što se može desiti da ti kandidati potpuno odustanu ili prosto kao što se već dešavalo da pređu na neki od privatnih fakulteta i da ga upišu zato što nije prosto sigurno šta se dešava na državnom i da li će njihova prava koja su definisana u zakonu biti ispoštovana u praksi. Dobro, zakon je podjednako se odnosi i na privatni i na državne. Svakako, ali otkad je usvojen, svi univerziteti su prije svega već nekoliko godina i o tome smo obavještavali, oslobađali studente s invaliditetom našu inicijativu od školarine. Privatni fakulteti bez postavljanja pitanja primjenjuju princip afirmativne akcije i nije bilo problema prilikom upisa. Da ne ulazimo sad u to da njima nijesu toliko ni ograničena mjesta ni tako dalje jer se prvenstveno finansira i školarina, ali u svakom slučaju to se negativno odražava na kandidate s invaliditetom jer prosto ne žele toliko da budu nesigurni u to šta će se desiti ukoliko se i raspiše upisni rok ili ne. Dobro, ja se nadam da ćete dobiti reakciju univerziteta vrlo brzo, ako je moguće i danas, pa iako im nije zakonska obaveza da će ajde doći u domen ajde moralne, možemo li je sad tako? Pa ja bih prije svega od njih tražila da poštuju ono što je zakonom definisano. Vjerujte, ne moraju uopšte da se ponašaju u bilo kom smislu, da imaju bilo kakav drugačiji odnos prema studentima s invaliditetom. Više puta sam ponovila i time ću završiti ovo gostovanje, da onog trenutka kad osobe s invaliditetom u obrazovanju generalno budu i približno ravnopravne sa drugim kandidatima, da mi nikako nećemo tražiti ni princip afirmativne akcije, ni oslobađanje od školarine, ni bilo šta. U posljednjem saopštenju za javnost smo i to obavijestili. Zbog statusnih promjena na Univerzitetu Crne Gore sad se dešava da medicinski fakultet i filozofski fakultet i filološki fakultet treba da dobiju licencu za rad, a u uslovima za licenciranje ustanova, odnosno za obavljanje djelatnosti i rad, jasno stoji norma koja glasi da moraju ispuniti uslove koje se odnose na pristupačnost za lica s invaliditetom. U prevodu, izgradite liftove, obezbijedite predavanja na gestovnom govoru, brajevom pismu i ništa nećemo tražiti specijalno, servise, nikakve povlastice i zaposlite ljude posle toga da mogu sebe plaćati, omogućiti plaćanje školarine i svi ćemo biti ravnopravni u takvom društvu. Upravo to. I niko neće, možemo brisati onda tu stavku iz zakona. To sam ja i predložila da se uradi. Tako da mi, ako se borimo u ovom trenutku, imamo naravno svoje granice gdje treba da postoji odgovornost kako osoba s invaliditetom u tome što je u mogućnostima koje im se pružaju, ali da im se stvore uslovi kao i bilo kom drugom. Hvala, ostanem da čekamo. Hvala vam puno.